tragom informacije o Gođi u Srbiji stigli smo u Niš, gde živi jedan od najupornijih zastupnika širenja i korišćenja ove biljne vrste. Čak je registrovao firmu sa sinovima, agronomima i stao ispred projekta 1000 organskih plantaža Gođija za bolji život u Srbiji. Gođija je inače biljka koja potiče iz Indokine, preciznije Tibeta, gaji se na nadmorskim visinama od par stotina metara pa do 2500 metara. Spada u izuzetno lekovite biljke, pa samim tim prati i priča o velikoj profitabilnosti. Ovo je rasadnik u kome smo i pre 5 godina počeli sa proizvodnjom Gođija, tačnije rečeno Lycium barbaruma. Od tada do danas mi smo uspeli u ovom rasadniku da proizvedemo i crni Gođi i 10 varijeteta. On se proizvodi, evo počinje proizvodnja sada polovinom marta. Sadnice se proizvedu do kraja aprila, usađuju se već u maju na plantaži. U maju porastu do 2 metra nadmorske visine, puste rodne lastare i vi već početkom juna imate zreo plod. Što znači, sama sadnica se već u junu otplati. Sadnice koje se proizvode ove godine, a sačuvaju se u bankovima za narednu godinu, to se zovu dvogodišnje sadnice. One koje se sada usade u zimskoj sadnji, već u maju imate zreli plod. Osim ovog rasadnika kojim širi Gođu u Srbiji, ali samo onoliko koliko ima interesovanja ljudi koji se javljaju, a kupuju najčešće od nekoliko do par desetina biljaka za sobstvene potrebe, naš sagovornik je došao na ideju i osmislio projekat o ozbiljnoj organizovanoj proizvodnji i preradi Gođija. S obzirom da crni Gođi ne postoji u Evropi i postoji samo u Indokini, i da igrom slučaja, zahvaljujući našoj firmi, je on sad došao kod nas na pravi legalan način, jer sam ja dobio dozvolu iz Kine za reprodukciju ove biljke. Naša je šansa da ne prodajemo sadnice drugim državama oko nas, što ja imam prava, ja mogu da odem u Republiku Srpsku i sad tamo da proizvedem u rasadniku 100.000 sadnica i da se usade. Znači, ove sadnice se usadju 4.000 sadnica po hektaru. Na 100 hektara bi bilo 400.000 sadnica. U prvoj godini po kilogram, to je bilo 400.000 kilograma. To je već količina koja može da zadovolji potrebe, na primjer, možda jednog grada kao što je Beč, Moskva i tako dalje. Ja sam se obraćao nekim investitorama, ne bi da ih imenujem, očekujem da će ovog proleća i posle ove priče se javiti ozbiljni investitori, a država će nam dati zadružnu zemlju za takve stvari. I na taj način smo mi formirali na pravoj lokaciji ili na jednoj lokaciji plantaže i samu proizvodnju i sam otkup. A onda bismo krenuli ovo za plantažere kojima bismo prosto to je i prodaja i nije prodaja. Mi bismo davali sadnice, oni bi uplaćivali proizvodnu cenu, odnosno 1/3 vrednosti sadnice, a 2/3 bi plaćali kroz rod. Eto, to vam je garantovan otkup svakako, preko ugovora o otkupu. Ceo projekat je zahtevan, ne samo zbog toga što je potrebno od države dobiti zemljište za jednu veliku plantažu, već i zbog toga što bi potencijalni investitor trebalo da uloži u jednu savremenu preradu Gođija. Država bi bila na dobitku jer bi u ovom projektu bilo zaposleno na hiljade ljudi, a tu je i dobit od izvoza prerađenog Gođija. Mi smo prošle godine u ogledu plaćali 3 eura po kilogramu. To kod nas u Srbiji ne postoji nijedno voće da vam neko plaća 3 eura po kilogramu berbu. Jeste da se to bere pincetama, ali jedna radnica od 8 do 10 kilograma za 8 sati ubere crni Gođi. Znači, po 3 eura to ona ima već solidnu dnevnicu, ali nije reč o dnevnici, nego o njenoj plati. Gođi se konzumira svež, ali i rashlađen, pa čak i smrznut. Ipak gospodin Jovanović smatra da je neki vid prerade daleko primereniji. Može od ovog voća da se prave mnogi proizvode, počinje na naše tržište već od crvenog Gođija, znači da se prave sokovi, slatka, džemovi, mi smo ove godine pravili ajvar. Može da se koristi i u vodi kada rastvorite par bobica crnog Gođija, vi dobijate, kako kažu nutricionisti, 17-ak nutrijenata koji se na najbolji način apsorbuju u naš organizam, podižu nam imunitet.
organska proizvodnja i organsko plantažerstvo je put cele Evrope i celog sveta u narednim godinama. Tako da moji sinovi agronomi su sada preuzeli ovu firmu. Jedan je direktor, drugi je njegov pomoćnik i oni će proizvoditi od ove godine sadnice, znači gođija, i vodit će celu edukaciju po ovom pitanju.